19-godišnja Milica Janjić iz Blaca i 25-godišnji Bratislav Stanković iz Leskovca poljupcem u 35 minuta pobedili su na tradicionalnom takmičenju u najdužem poljupcu održanom danas na čuvenom mostu Ljubavi u Vrnjačkoj Banji. Najstariji par na ovom takmičenju bili su 90-godišnja Nada Dunjić i 93-godišnji Dragoljub Mandžukić iz Trstenika, čiji je poljubac trajao 15 minuta. Među 10 takmičarskih parova iz Kruševca, Kraljeva, Leskovca, Trstenika, Beograda i drugih gradova, novinarski žiri izabrao je najatraktivniji par, a nagrađen je i par po izboru publike. 50-ak gledalaca pratilo je ovo zanimljivo takmičenje upriličeno na Dan zaljubljenih, a u turističkoj organizaciji Vrnjačke Banje kažu da ih nije bilo mnogo zbog hladnog vremena, te da veći priliv turista očekuju večeras pred predstojeće praznike. Za vredne nagrade pobrinuli su se sponzori nadmetanja, a pobednički par dobio je vikend za dvoje u jednom od hotela u